poštovani gledalci, pratite Dnevnik RTV-a. Ja sam Tijana Tegeltija, a ovo su Vesti dan. Sumiraju se utisci i analiziraju efekti posete kineskog predsjednika Srbiji. Obeležava se 9. maj, dan borbe protiv fašizma i dan Evropske unije. Maja Gojković preuzela dužnost od Igora Mirovića. Nikola Jokić treći put proglašen za najkorisnijeg igrača NBA lige. Vojvodina i Spartak u borbi za mesto u ABA ligi. Sutra oblačno, mestimično sa kišom, najviša temperatura 22 stepena. Dan nakon posete predsjednika Sija Jinpinga Srbiji stižu potvrde da je, kako je i ranije bilo najavljeno, ona od istorijskog značaja. Razlog tome je pre svega potpisivanje sporazuma o zajedničkoj budućnosti u novoj eri, čime je Srbija prva evropska zemlja koja saradnju sa Kinom podiže na najveći mogući nivo. Izjava o zajedničkoj budućnosti predstavlja viši nivo diplomatskog usaglašavanja Srbije i Kine, uključujući i ideologiju Kine u nameri da promeni način na koji se posmatraju međunarodni odnosi. Kineski predsednik predstavio je 6 tačaka na kojima se bazira sporazum sa Srbijom. Kina podržava Srbiju u njenom organizovanju EXPO 2027. godine i mi ćemo poslati delegaciju koja će da prisustvuje tom događaju. Kina će da uvozi više kvalitetnih proizvoda iz Srbije. Podržat će 50 mladih naučnika da učestvuju u naučno-istraživačkoj razmeni u Kini u naredne 3 godine. Pozvaćemo 300 mladih Srba da studiraju u Kini u naredne 3 godine. Kina pozdravlja otvaranje direktnog leta od Beograda do Šangaja. I oni se zaista odnose na neke ekonomske aspekte saradnje, ali smo čuli da će doći i do većeg usaglašavanja po političkim pitanjima na polju međunarodnih odnosa, da će jedna druga država podržavati međusobno po važnim pitanjima za ove dve države, od pitanja teritorijalnog integriteta i suvereniteta kao neke osnove do ostalih relevantnih političkih pitanja za obe strane i da će težiti jednom pravičnijem i pravednijem upravljanju na globalnom nivou koje će dovesti do toga da ne bi trebalo više da bude hegemonskog djelovanja. Podrška kineske države Srbiji nije samo deo budućnosti, već to dokazuju i rezultati postignuti u poslednjih 10 godina. Direktna trgovina između naših zemalja u poslednjih 10 godina uvećana je čak 8 puta. Investicije u Republiku Srbiju u prethodnih 10 godina uvećane su 30 puta. 28 potpisanih sporazuma ostali su u senci onog o zajedničkoj budućnosti, ali i u iščekivanju početka primene onog o slobodnoj trgovini. Pitanje je sporazum koji stupa na snagu 1. jula ove godine, koji će praktično 1. jula omogućiti snižavanje, odnosno potpuno ukidanje carinskih tarifa za gotovo 60% proizvoda, a u narednih 5 i narednih 10 godina ćemo imati još postepeno smanjivanje za ostatak ovih proizvoda. O stavu zapadnih partnera Srbije po pitanju jačanja saradnje sa Kinom još uvek nema zvaničnih komentara, samo spekulacija o mogućim reakcijama. Vidimo da je Mađarska, na primjer, veoma rada da ostvari viši nivo saradnje sa Kinom. Čak i Francuska i Nemačka imaju prilično razvijene odnose, pre svega u oblasti privrede, dok sama Evropska unija i evropske institucije imaju znatno oštriji stav i sa znatno većim nivom kritičkog osvrta gledaju na saradnju sa Kinom. Kako je predsednik Si rekao, Kina podržava Srbiju u nezavisnom vođenju politike, što je još jedan odraz čeličnog prijateljstva za mnoge intrigantnog termina koji je zapravo nasleđe dobrih odnosa sa Jugoslavijom i onih u novijoj istoriji. Čelično prijateljstvo je zapravo jedna fraza koja nije uobičajena u klasičnom diplomatskom vokabularu. Mislim da zaista Kina vrlo ceni takvu vrstu kontinuiteta dobrih odnosa i otuda imamo frazu čelično prijateljstvo između dve države. Kineski predsednik je nakon Beograda otputovao u Budimpeštu gde i završava svoju evropsku mini turneju. Kako se očekuje, jedna od tema je svakako i brza pruga Budimpešta-Beograd. Parlamentarne grupe u Skupštini Srbije postigle su dogovor o izmeni zakona o lokalnim izborima, tako da građani koji su promenili prebivalište u poslednjih 11 meseci neće moći da glasaju na novoj adresi. Skupština Srbije sutra će raspravljati o predloženim izmenama zakona, a sednica je zakazana za 14 časova.
A u pokrajinskoj vladi novoimenovana predsednica Maja Gojković preuzela je dužnost od dosadašnjeg predsednika Igora Mirovića. Maja Gojković je po imenovanju rekla da će u predstojećem četvorogodišnjem mandatu pokrajinska vlada nastaviti kontinuitet razvojnih projekata, a da su u planu i nova kapitalna ulaganja. Primopredaja dužnosti obavljena je u zgradi pokrajinske vlade, gde su danas dužnost preuzeli novi članovi vlade i održana je prva sednica u novom sazivu. Dan pobede nad fašizmom obeležava se danas u znak sećanja na 9. maj 1945. godine, kada je bezuslovnom kapitulacijom Nemačke okončan drugi svetski rat u Evropi. 9. maj se od 1950. godine slavi kao Dan Evrope. Državna ceremonija polaganja venaca povodom Dana pobede održana je u okviru kompleksa groblja oslobodilaca Beograda. Svečana akademija počeće u 20 časova u Narodnom pozorištu. Okupljanjem kod Vukovog spomenika, šetnjom besmrtnog puka do groblja oslobodilaca Beograda, polaganjem venaca na spomenik Crvenoarmejcu i spomenik Večne vatre, u prestonici je obeleženo 79 godina od pobede nad fašizmom. Ministarka za brigu o porodici i demografiju Milica Đurđević-Stamenkovski istakla je da srpsko-rusko prijateljstvo niko ne može da prekine, jer je viševekovno i u večnom pamćenju oba naroda. I zato mi danas, odajući počast onima koji su izvojevali pobedu, pobedu kojom je zaustavljeno prolivanje krvi miliona, desetine miliona ljudi u čitavoj Evropi, šaljemo poruku da pamteći zajedničku prošlost nećemo dozvoliti da nam bilo ko uskrati pravo da gradimo i zajedničku budućnost. Na spomen groblju u Novom Sadu vence je položio gradonačelnik Milan Đurić i poručio da se na današnji dan sećamo svih onih koji su svoje živote založili da bismo mi danas živjeli u slobodi. A prilikom obeležavanja jednog od najvažnijih dana u istoriji čovečanstva, u Subotici je istaknuto da se doprinos narodno-oslobodilačke borbe nikada ne sme zaboraviti i da je zbog toga važno da se svake godine prisjećamo palih boraca i nevinih žrtava. Na najbolji mogući i najlepši način da se prisjetimo i da prenesemo mladima da je sloboda sveta, da ništa lepše i ništa važnije od slobode nema. Da se prisjetimo svih žrtava, svih onih koji su dali živote. Danas se obeležava i Dan Evrope, a u Novom Sadu su tim povodom organizovani različiti programi u okviru manifestacije Ritam Evrope. Šef delegacije Evropske unije u Srbiji, Emanuel Žiofre, izjavio je da će proces proširenja unije biti u fokusu novoformirane Evropske komisije nakon junskih izbora, navodeći da politika integracije podrazumeva i Srbiju i da bi na tom putu Beograd trebalo da sprovede promene u oblasti vladavine prava i pravosuđa, ali i normalizuje odnose sa Prištinom. Žiofre je povodom obeležavanja 9. maja i Dana pobede nad fašizmom, koji se slavi kao Dan Evrope, rekao za RTS da su zemlje Evrope od Šumanove deklaracije odlučile da promene paradigmu i stvore sistem koji počiva na saradnji. Navodi da su rat u Ukrajini i sukob u Gazi najveći izazovi sa kojima se Evropska unija suočava, zbog čega je promenjena i percepcija politike proširenja. Na Crvenom trgu u Moskvi održana je parada pobede na kojoj je učestvovalo više od 9.000 ljudi, kao i 75 jedinica vojne tehnike i avijacije. Akcije Besmrtni puk ove godine nije bilo, već će ona do 12. maja biti održana u različitim formatima. Pre tačno 79 godina kapitulacijom nacističke Nemačke okončan je drugi svetski rat u Evropi i od tada 9. maja obeležava se kao Dan pobede. Tradicionalno na ovaj dan Rusija predstavlja najsavremenije oružje iz vojnog arsenala, a predsjednik Vladimir Putin kaže da će njegova zemlja učiniti sve da izbegne globalnu konfrontaciju, ali da nikome neće dozvoliti da joj preti. U prvim godinama Velikog otadžbinskog rata Sovjetski savez se sam borio protiv nacizma, jer je čitava Evropa radila u korist Hitlera, a danas vidimo kako Zapad pokušava da izbriše istinu o ratu. Rusija poštuje hrabrost svih vojnika antihitlerovske koalicije, ali znajte da su naši očevi i dedovi ti koji su uništili nacizam i oslobodili narode Evrope. Ta ista Evropa danas treba da zna da su ruske nuklearne snage uvek u borbenoj gotovosti. Uprkos neobičajeno hladnom vremenu za ovo doba godine, pa i snegu, Rusi iz različitih krajeva države defile nisu propustili ni ovoga puta.
Ovo je vrlo težak period kako za našu zemlju, tako i za ceo svet. Zato je važno podići patriotski duh stanovništva, omogućiti im da vide dobar spektakl. Smatram da je i ove godine bilo neophodno održati paradu. Bez obzira na okolnosti, uvek se treba setiti herojskih dela naših predaka. Događaje iz Drugog svetskog rata ne smemo nikada zaboraviti. Ponosni smo na sve to i spremni da nastavimo da branimo otadžbinu. 9. maj obeležava se i kao Dan Evrope, jer je tog dana 1950. ministar spoljnih poslova Francuske Robert Schuman objavio deklaraciju kojom je pozvao na uspostavljanje novog poretka u kojem ne bi bilo mesta za sukobe među evropskim zemljama. Naredne godine osnovana je Evropska komisija za ugalj i čelik, koja je vremenom prerasla u Evropsku ekonomsku zajednicu, da bi 1991. bila proglašena i Evropska unija. Konačno, značajnija količina padavina proteklih dana obradovala je poljoprivrednike. Najviše koristi od kiše imaju prolećni usevi, ali i ozima žita. Iako nikad niža, u ovo doba godine bolje će naliti zrna. Zemljišna vlaga pokrenula je vegetaciju, samim tim i korove, ozbiljne konkurente gajenim biljkama u potrošnji vode, ali i hrane. Spas u poslednji čas. Tako kažu ratari za majsku kišu, koja ove godine vredi i više od zlata. Za dobar prinos važna je i zaštita useva. Pored primjene herbicida, stručnjaci savjetuju međurednu obradu zemljišta, koja, osim što suzbija korove, čuva i zemljišnu vlagu. Možda izgleda trivialno, međutim, to je i tekako korisna mera, jer kukuruz jako dobro reaguje na međurednu kultivaciju, na tu aeraciju površinskog sloja, tako da naša topla preporuka proizvođačima barem jedno, ukoliko može i dva međuredno kultiviranja. Do sljedećih padavina trebalo bi sačuvati svaki procenat vlage, a koliko je suša nakon ekstremno blage zime gotovo bez snega ugrozila rast i razvoj ne samo pšenice, već i u proleće prve posejane šećerne repe, govori činjenica da su sistemi za navodnjavanje aktivirani već početkom aprila. Rani godina nisam nikad palili sistem do polovina kraj maja, a ove godine smo početkom aprila uradili navodnjavanje repe, jer je bilo toliko suvo da je bilo upitno klijanje i nicanje. Znači, dodatkom vode od nekih 18 do 20 litara ostvarili se odličan sklop i pogledajte repu kako lepo izlazi. Značajnija kiša pala je u vreme cvetanja pšenice, kada se klas štiti od fuzerioze. Koliko su fungicidi odoleli padavinama ostaje da se vidi nakon žetve, koja se po svemu sudeći ove godine očekuje ranije. Dva helikoptera helikopterske jedinice MUP-a pomažu u saniranju požara na deponiji Duboko kod Užica. Do rasplamsavanja je došlo usled obrušavanja desne strane deponije. Istovremeno sa intervencijom helikoptera požar se sa zemlje gasi zatrpavanjem peskom. U saopštenju se navodi da su pripadnici brojnih službi na terenu kako bi požar što pre bio lokalizovan. A u Bačkoj Palanci neverica i zabrinutost. Bivši učenik tehničke škole 9. maj u tom mestu napao je profesora i zadao mu teške telesne povrede. Maloletnik je uhapšen, a profesor hospitalizovan u kliničkom centru Vojvodine. Maloletni BM, nekadašnji učenik tehničke škole 9. maj, ušao je na prvi čas u poslepodnevnoj smeni i počeo da provocira nastavnika SZ, koji ga je zamolio da napusti čas jer nije više učenik škole. Po izlasku iz učionice, BM je fizički nasrnuo na nastavnika. SZ je zadobio prelom nosa, a zbog otoka je zadržan na neurohirurgiji u Novom Sadu na posmatranju. Potvrđeno je iz Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije. BM je priveden u policijsku stanicu u Bačkoj Palanci. Građani su šokirani jučerašnjim incidentom. Jutros smo čuli svi za tu vest, svi smo šokirani, zabrinuti za našu decu. Ne znamo kuda sve to vodi i šta je sledeće. Ja sam zgrožena. Ovo je strašno. I svaki dan nešto, jadno djeca, nit možda i šalješ u školu, nit da ne šalješ. Jako teška vest. U tehničkoj školi 9. maj za danas je planirana proslava povodom obeležavanja dana škole, ali je zbog jučerašnjeg incidenta otkazana. Iz Bačke Palanke za RTV Miroslav Karanović. U narodu se često čuju stihovi čuvenog pesnika Jovana Dučića, iako je prošlo 150 godina od njegovog rođenja. Veliki srpski modernista bio je prvi diplomata sa titulom ambasadora. Povodom ovog značajnog jubileja u Arhivu Vojvodine održan je program posvećen Jovanu Dučiću.
Smatra se najznačajnijim liričarem kod nas, a jedan je i od najvećih pesnika srpskog modernizma. Povodom 150 godina od rođenja Jovana Dučića u Arhivu Vojvodine, a u organizaciji Fonda za pomoć Srbima Toma Maksimović, Udruženja Srbije iz Hercegovine i Muzeja Hercegovine u Trebinju, priređen je program na kojem su se čuli Dučićevi stihovi gde se govorilo o njegovom plodnom stvaralaštvu. On je jedno ime koje je nama zabranjivano srednjoškolcima i školskom sistemu uopšte da se spominje, jer je Jovan Dučić, budući i pesnik, ali i službenik, prvi ambasador one Kraljevine Jugoslavije u Bukureštu, dakle diplomatsko ime, veliki pesnik, zvali su ga knez pesnika. Povodom jubileja otvorena je i izložba U duši za svijetli Tatjane Burzanović. Podstaknuta logikom Dučićeve misli i njegovom životnom filozofijom, autorka je u likovnim radovima iskazala unutrašnje stanja i emocije te sopstveno viđenje stihova. 40 slika koje možete da vidite ovdje su urađene kombinovanom tehnikom na formatu 35-50 i to je u stvari lirika Jovana Dučića, ono što je privuklo moju pažnju zato što ima u osnovi filozofiju toga stvaralačkog dijela. Blago cara Radovana i pesme Dučićeva su najznačajnija pisana zaostavština na kojima su se mnoge generacije učile književnosti i ljubavi prema pisanoj reči. Zasluga njegova ogleda se i u tome što je jednostavnom formom i pripovedačkom lakoćom uspeo da progovori o velikim životnim pitanjima te tako približi literarnu umetnost mnogima. Jovana Kožlović iz sportske redakcije donosi nam sportske vesti. Jedna od najvažnijih sportskih vesti je obišla svet, a to je da je Nikola Jokić opet najbolji. Pa, bit ćemo neskromni reći da smo to i očekivali. Nikola Jokić proglašen je za najkorisnijeg igrača NBA lige. A Vojvodina i Spartak danas igraju prvu utakmicu finala ABA 2 lige. Duel u Velikoj sali Spensa počinje u 19 časova, prenosi je na prvom programu radio televizije Vojvodine. Revanš se igra za 7 dana u Subotici. Vojvodina se vratila iz jednog dobrog minusa iz Podgorice, vratila se, odigrala sjajan meč u Novom Sadu, što nama predstavlja jedan dodatni motiv da odigramo još bolje, jer svakako da ekipa Vojvodine na domaćem terenu je izuzetno neugodan protivnik. Mislim da i mi i Vojvodina u dobrom raspoloženju dočekujemo ovo finale i da će biti zaista pravo ABA 2 finale. Ne očekujemo neku preveliku lepotu, možda čak ni neku sada lepršavu igru ni sa jedne ni sa druge strane, ali ono što je izuzetno važno da u tim nekim naletima koje će obe ekipe imati, mi budemo ti koji će duže izdržati u tom nekom svom pozitivnom ritmu, a kada budemo imali problema na terenu i kada budemo u nekoj krizi, to probati da svedemo na najmanji mogući uzorak. Evropsko prvenstvo u tekvondou počelo je danas u Beogradu. Borbe su počele jutros, a nadmetanje će trajati do nedelje 12. maja. Za odličja će se boriti više od 500 takmičara iz 40 zemalja, a našu zemlju predstavlja će tim od 15 članova na čelu sa Aleksandrom Perišić, koja je već obezbedila učešće na olimpijskim igrama u Parizu. Imamo 16 kategorija, 8 muških, 8 ženskih, tako da naredna 4 dana mnogo olimpijaca, svetskih i evropskih šampiona će se baš ovde boriti, nekako svi bruse formu za olimpijske igre u Parizu, tako da očekujem sjajne borbe. Od današnje naša borca iz tima Srbije od 4-3 su prošla prva kola, sad će još malo borbe za medalju, tako da pozivam i ovim putem i navijače, ne samo danas, već i svaki dan, jer mislim da ih čeka onako jedno jako uzbuljiva 3 dana. Tijana, dobre vesti sa Mastersa u Rimu. Hamad Međedović se plasirao u drugo kolo. Večeras će na teren i Miomir Kecmanović. Hvala ti, Jovana, najlepše. A na kraju dnevnika da čujemo i kakvo nas vreme očekuje narednih dana. Narednih dana promenljivo vreme uz umeren vetar. Sutra će biti pretežno oblačno, mestimično sa kišom. Najpre na zapadu zemlje, a potom i u centralnim predelima. Na severu Srbije biće vedro tokom celog dana. Duvaće umeren vetar promenljivog pravca. Jutarnja temperatura do 13 stepeni, a u toku dana živo u termometru kretaće se od 17. podeljka u Prištini do 21. koliko će biti izmereno u Subotici, Novom Sadu i našem glavnom gradu. Uveče suvo. I narednih dana toplije uz duže sunčane intervale. Ponegde su moguće kratkotrajne padavine. Temperatura do 24 stepeni.
stepena. Prema najavama meteorologa, više sunca i prestanak padavina treba da očekujemo od utorka. Toliko u Dnevniku. Na kanalu RTV-a sledi Pravi ugao. Doviđenja.